Ambasador Ruske federacije u Bosni i Hercegovini Igor Kalabuhov rekao je da je trenutna politička situacija u Bosni i Hercegovini komplikovana, te da razlog nema interni nego spoljni karakter zbog predstavnika svjetske manjine koji godinama pokušavaju rješavati vlastite probleme o tuđem trošku, miješajući se u unutrašnja pitanja drugih naroda i država. Kalabuhov je u intervju u Srni ocijenio da gorući problem u Bosni i Hercegovini kao i uzrok sadašnjih dešavanja jesu jednostrane akcije koje su direktno na posljedica spoljnog uplitanja i uticaja. Neke pojedine zemlje i ljudi, takozvani predstavnici svjetske manjine, više godina pokušavaju rješavati vlastite probleme o tuđem trošku, o trošku tuđe bezbjednosti, bahato se miješajući u interne stvari drugih naroda i država, uče narode u Bosni i Hercegovini kako moraju da žive, nameću neka izmišljena rješenja, istakao je ruski ambasador. Što je najgore, ukazao je on, upravo zbog toga kod nekih zvaničnika ovdje se stvara utisak da oni mogu da riješe svoje probleme zadirući u ingerencije drugih subjekata Bosne i Hercegovine, čak i u njihova ustavna prava i ovlaštenja. Ali, ukazao je Kalabuhov, na takav način problemi se samo stvaraju. Formulu smirivanja situacije vidimo u tome da odluke moraju da budu proizvod volje dva entiteta i tri konstitutivna naroda Bosne i Hercegovine, ali svakako bez spoljnih mentora i provokatora, naglasio je ruski ambasador.